going up on that. Evo ovako da pozvim kolege koji su malo kasnije došli. Ovdje morate da... I da vas sve zamolim kasnije da se uključite svojim pitanjima. Jedna vrsta intervjua, tako da i razgovora, naravno, klubom u trenerskoj profesiji, tako da molim da budete i pažljivi i da imamo taj interaktivni odnos mikrofon je ovdje. I da imamo... Dois anos, dois ou três anos antes de terminar a carreira, talvez dois anos. Claro que a minha grande paixão era o jogo, era ser profissional. Mas ou uma ou outra, nunca seria empresário, mas na área da direção desportiva ou do treino, era o... Na kraju svoje iskustvo kao pomoćnik prvog trenera. Možda one definitivne odluke koje je bila dve godine koje je trener koji su ga trenirali. Da li je imao možda...